Regionalna privredna komora Niš je baš uključena veoma aktivno u radni tim za izradu novog zakona. Imali smo dva sastanka, jedan bio u Beogradu i u Novom Sadu, treći će biti takozvani kick-off meeting, bit će u Nišu. Tako da na neki način naši predlozi mislim da su naišli na uvažavanje. U isto vreme mi smo bili prezentovani kako to rade u regionalnim komorama i komorskom sistemu Austrije i Nemačke. Naš novi zakon će se bazirati na tome, zato što su to najbolji primjeri. A kako to rade? Znači, oni imaju jednostavno ono što mi želimo, znači imaju jednostavnu organizaciju sa manjim brojem regionalnih komora, ali sve one imaju svoj pravni subjektivitet, mogu da učestvuju u različitim formama udruživanja sa drugim regionima u Evropi, da učestvuju u traženju novca od evropskih fondova, što je dosta važno. Mi smo predložili da se vežemo za zakon o regionalnom razvoju, on ima pet oblasti po evropskoj nomenklaturi, on je na neki način usaglašen sa zakonima Evropske unije, mi bi se naslonili na to i mislim da to onda pravi sistem zakona. A to je, i kako smo predložili, Privredna komora Vojvodine, Privredna komora Beograda, Privredna komora Šumadije i Zapadne Srbije sa sedištem u Kragujevcu i Južne i Jugoistočne Srbije sa sedištem u Nišu. Je li to ona neka priča što je bila ranije o regionalizaciji Srbije? Upravo je to, to je zakon o regionalnom razvoju. To su NUC regioni po zakonu i to je usaglašeno sa Evropskom unijom da takvi regioni postoje. Veoma je važno da predviđamo da krovna komora bude komora Srbije, koja bi imala poslove naročito okrenute prema inostranstvu, a svaka od ovih regionalnih komora bi mogla da ima i svoje nezavisne projekte. Mislim da je to biti dosta jednostavno. U isto vreme smo predložili da postoji jedinstvena članarina, obavezno članstvo, ali s tim da članarina se odredi prema ekonomskoj snazi članica. Tako da bi se napravila jedna skala kao što su i Austrijanci uradili, tako da oni koji imaju manje novca, manje plaćaju. Pa mi smo zastupnici na neki način, treba sve više da budemo zastupnici naših članica, zajedno smo jači, organizovani prema izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. S druge strane, pružamo različite vrste servisa, puno servisa, naše članice mogu da dobiju puno podataka koji ih interesuje, pravimo susrete između privrednika i to na različitim nivoima, od bilateralnih pa sve do velikih sajmova ili velikih biznis konferencija. U svakom slučaju, još jedna stvar će biti predviđena novim zakonom, a to je jako važno, dualno obrazovanje. Dualno obrazovanje podrazumeva, to Komora Nemačke radi odlično, podrazumeva zajedno sa institucijom obrazovnog sistema, normalno uz promenu zakonske regulative, podrazumeva da se u komorskom sistemu obučavaju ljudi za različita zanimanja. To smo mi nekad imali sa školom učenika u privredi koja je ciljno obučavala radnike za određene aktivnosti. To bi sada bilo u komorskom sistemu. A u isto vreme to bi obezbedilo na neki način i novac za egzistenciju komorskog sistema.